11. jula u četvrtak sa početkom od 18 časova planiramo da započnemo manifestaciju Mačvanska lila uličnim trkama koje će se održati u Belotiću. Započinjemo trke sa najmlađim učesnicima. Predviđa se da će biti 30 trka. Biće jako masovno. Pozivamo vas da dođete praktično pred početak samih trka kako bismo mogli da evidentiramo tačan broj učesnika i da predvidimo broj trka. Po završetku uličnih trka program nastavljamo kod Radovan Kule, gdje će se obaviti kulturno-umetnički program i izbor za najlepšu lilu. Po završetku celokupnog programa za goste i same učesnike pripremili smo jedno malo iznenađenje i za najlepšu lilu spremili smo prigodne poklone. Turistička organizacija opštine Bogatić uz veliko zadovoljstvo podržava ovu manifestaciju koja je celokupnim sadržajem usmerena ka deci i trudit ćemo se da u narednom periodu unaprijedimo sadržaj, da unaprijedimo ponudu kako bismo ovu manifestaciju učinili što masovnijom. Pozivam svu decu iz Mačve i okruženja da uzmu svoje učešće u ovoj manifestaciji kako bismo tradiciju i običaj sačuvali od zaborava.